अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुहू अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सूरह फातिहा एक ऐसी सूरत है Bismillahirrahmanirrahim. हर नमाज में पढ़ते हैं। Husur kaže da sura Fatiha, prva sura u časnom Kur'anu, je prvo sure koju učimo na svakom namazu, na svakom rekatu. U raznim hadisima su spomenute razne izvrsnosti i imena koja su data ovoj suri. U jednom hadisu je ovoj suri dato ime salat, odnosno namaz. Hazret Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Allah dželešanu kaže ja sam sure Fatiha, odnosno sure Salat, podijelio u dvije polovine. Prva polovina sadrži Allahove atribute, a druga polovina je dova za ljude, za ljudska bića. Tako da je ovo važnost koju svaka osoba koja klanja namaz treba uvijek imati na umu. Treba da se duboko zamislimo nad Allahovim atributima i da nastojimo da se okoristimo od toga. I slično tome treba da se duboko zamislimo nad dovama koji su spomenuti u ovoj suri i da nastojimo da se okoristimo od ovih dova i s tim ciljem treba da vrlo pažljivo učimo ove dove, ove ajete, ove sure. I treba da vrlo dobro zapamtimo da ova sura je sura koja u ovo doba, koje je doba Bačanog Mesija alejhi selam, ima vrlo posebnu relevantnost na ovom. U časnom Kur'anu, pozivajući se na to, je spomenuto također važnost ove sure. Nadalje, predmet sure Al-Fatiha ima vezu sa blagoslovima ovog doba i s ciljem da to primimo i s ciljem da budemo zaštićeni od zlih planova ovog doba, ima vezu s tim, vezane s tim. Dakle, ova dova ima posebnu važnost i značaj ovo doba za sve muslimane. Međutim, nažalost, muslimanska ulema oni su zarobili
i prevladali muslimanskim narodom toliko mnogo, u toliko mjere da su oni potpuno paralisali njihove mentalne sposobnosti i moć razmišljanja. Oni nisu spremni da posvete kakvu pažnju ovoj stvari uopće. I zbog ovoga, općenito govoreći, većina muslimana ne zamišljaju se nad ovim. Međutim, Allahovom milošću ima ljudi koji se zamišljaju nad ovim i misle o ovome i oni shvataju ovu važnost poslije dolaska obećanog Mesije. Od dolaska obećanog Mesije. Tako da ovi ljudi koji su u rukama hođa, ovi ljudi i ova takozvana ulema ovi ljudi ih uvijek vode porocima i lošim stvarima i svaka osoba koja ima srce ispunjeno ljubavlju i strašću i on smatra da je ovo doba poroka i da su ovi poroci rašireni u ovo doba svuda i ta situacija zahtijeva da bude od Allaha određena posebna osoba. Ovo osjećanje je prisutno u srcima ljudi, onda oni treba da tragaju za tim da li je ta osoba došla ili nije. Sigurno ta posebna Allahova osoba je došla, zaista došla. Međutim, većina ljudi, kao što sam rekao, slijedi svoju ulemu, oni nisu spremni da to prihvate ili zbog straha nisu spremni da to prihvate. Tako da ulema i općenita struja muslimana treba da traže uputu od Allaha dželešanuhu i trebaju da napuste svoju tvrdoglavu postupanje svoje vlade. Naša zadaća je da prenesemo poruku i mi ćemo, ako Bog će, nastaviti da prenesemo i da ispunjavamo svoju dužnost. Međutim, skupa s tim, mi, Ahmedi muslimani, koji sebe povezujemo i prepisujemo ovom najvećem zarobljeniku časnog poslanika, ali to jest obećanog Mesija alejhi selam, mi također trebamo nastojati da uvećamo svoje znanje i shvatanje u pogledu o predmetu u suri Fatiha, sadržaju sure Fatiha i da nastojimo da izvučemo maksimalnu korist i dobit iz ove teme predmeta sure Fatiha. Obećan Mesija alejhi selam, on nam je objasnio način, on je na raznim putem pisama objasnio značenje sure Fatiha, učinio nam jasnim, pojasnio nam i to zaista stavlja ogromnu odgovornost na naša ramena i mi treba da također nastojimo to razumjeti i da nastojimo da imamo puno shvatanja o tome. Tako da možemo primijeniti ovaj predmet ove sure u sebi i da dobijemo korist od toga u ovo vrijeme pisanje obećanog Mesija alejhi selama. Ja želim da objasnim iz pisanja obećanog Mesaje o drugi ajet ove sure koji Bismillahirrahmanirrahim, drugi ajet je Alhamdulillahi Rabbil Alamin. To je drugi ajet koji ću ja objasniti i navešću navode iz pisanja obećanog Mesija alejhi selama. I razni predmeti koji su spomenuti u tom ajetu, obećan Mesija je spomenuo te predmete na razne načine. Ja sam izabrao samo neke iz pisanja obećanog Mesije. I one sadrže izvjesne uglove poglede, izvjesne uglove razmišljanja. Ovo je samo dio iz riznice znanja o ovoj suri koju je obećan Mesija napisao. Jako je mnogo također naveda koji se odnose na isti predmet. Sigurno čitajući ova objašnjenja i tumačenja i slušanjem osoba uvećava znanje i shvatanje. Međutim, ne samo da to jednom slušamo i jednom čujemo. Osoba može dostići dubinu značenja samo kad to proučava, a ne samo da jednom čita. Da bi to razumjeli, dakle, s takve duboko proučavanje treba da sami proučavamo i samo onda možemo zaista okoristiti se iz ovih riznica od imama ovog doba i možemo uistinu cijeniti i razumjeti to i možemo se uistinu okoristiti od toga. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Kratki opis ovoga u riječima obećanog Mesija alejhi selam je kako slijedi, ovako kako slijedi. Alhamdulillah, sva hvala je opravdana prema onom biću koji je utjelovljenje svih hvala, to jest da tako kažemo, sva hvala, sva slava samo je primjenjiva, samo vrijedi za Allaha dželešanhu, koji ima sve dobre vrline odlike. I Allah dželešanhu je taj koji ima sve ove odlike, sve vrline. I samo se mogu naći kod Allaha dželešanhu. I on, obično se dalje kaže, sve ovi savršeni atributi su sadržani u tom biću čije ime je Allah. Ja sam već spomenuo da Allah dželešanu prema časnom Koranu je Allah je ime onog bića koji je uistinu vrijedan obožavanja. To znači da je on utjelovljenje svih odlika i dobrih atributa. I on je ukupnost svih dobrih vrlina. Zbir. Sve slabosti i slabe tačke. On je potpuno slobodan od svake moguće slabosti. On je potpuno jedan, jedinstven, bez ikakvog para, bez ikakvog druga. I on je centar svih koristi, svih dobrobiti. I sve dobrobiti dobro potječe od njega. On je jedan o kom je Allah dželešanu sam dao ime sebi Allah. I on je spomenuo ovo ime kao ime koji je ime Allah dželešanu. On je sebi dao to ime i u njemu su i svi drugi atributi se mogu naći u riječi Allah, Allah, u imenu Allah. Dakle, to je ime Allah dželešanu i svi Božji atributi, Allahovi atributi se nalaze u tom imenu. Ni na jednom mjestu, ni jedno drugo ime, na jednom drugom imenu nije dato ovaj položaj. Zato ime Allah je ime koje sve uključuje, savršeno do savršenstva uključuje i ono ukazuje na sve ove atribute koje za njega vrijede. Pošto je on ukupnost svih dobrih vrlina i to znači ovo ime je također sveobuhvatno i uključuje sve dobre atribute Allahova. I ova riječ Allah, svi dobri atributi Allahovi su stavljeni zajedno u riječ Allah. Ukratko možemo reći, alhamdulillah, značenje toga je da sva hvala, bilo unutrašnje ili vanjske, bilo da se odnose na pojedince ili na prirodne ljepote, sve su primjenjive za Allaha dželešanu. I nema niko drugi koji je da bi ni na koji način bio partner Allahu. Sve ove ljepote, dobre stvari, sve tačke ljepote koji bilo koja inteligentna osoba može uopšte misliti, o kojima može misliti i o kojima hvala može biti iznesena i koji idu do najviše tačke hvale ili dokle god jedan mislilac koji zamišlja može u svoj zamislići, sve je to zadržano u Allahovim atributima i Allahu. I nema nikakve ljepote neizvrsnosti o kojoj ljudski intelekt može svjedočiti, a da nije sadržan u Allahu, Allahovom imenu, a da Allah nema tu ljepotu u sebi. I nemoguće je da ljudsko biće može zamisliti i o kakvoj ljepoti, i o dobroj stvari, i o izvrsnosti, a da ta izvrsnost se ne nalazi u Allahu dželešanu. To nije moguće. Međutim, on je spomenuo, baš me sada spomenuo, da nijedan intelekt, nikakve mudre osobe ne može predstaviti izvrsnost koja se ne nalazi kod Allaha dželešanu, u Allahu. Činjenica je da ljudski intelekt ne može obuhvatiti sve ljepote koje se Allah sadrži. Osoba može misliti o određenim atributima i dobrim stvarima i oni su uvijek tu u njegovoj osobi, u njegovim odlikama, u njegovim atributima. On ima jedinstveno lice, jedinstvenu odliku. Ljudski intelekt ne može obuhvatiti svoje atribute i njegova imena ne mogu biti nabrojena. Onda, alhamdulillahi rabbil alamin,
Poslije ovog kratkog uvoda o tome, onda ćemo se objašnjavajući riječ Alhamd kaže, treba da bude jasno da hamd znači ona hvala koja se daje o dobrom postupku neke osobe. I nadalje hvala, onaj koji hvale je vrijedan, koji je to uradio svojom namjerom, od svoje volje. I onda mu bude pokazana naklonost u skladu sa njegovom voljom i namjerom. Hvala koja je iskazana pripada toj osobi koja je napravila neku naklonost, učinila sa svojom namjerom. I njegova namjera, naravno, je namjera Lađelšanu. U skladu s tim, osoba je učinila naklonost i ovo je samo primjenjivo toj osobi koja je zapravo izvor, glavni izvor sve uzvišenosti, to je Allah Đelešanhu, i on daje sve naklonosti, treba da vodimo računa o tome. I znajući svjesno svo znanje kad osoba čini naklonost bez ikakve prisile, onda osoba postaje vrijedna hvale. Ovo značenje hvale je samo primjenjivo Allah Đelešanhu, jer on je dobrotvoran u stvarnosti i sve naklonosti potječu od njega. I svaka hvala pripada Allahu Đelešanhu u ovom životu i također u budućem životu. I svaka hvala koja je data, osim toga, glavni izvor toga također pripada Allahu stvar. Ako je bilo kakva hvala učenja osim Allahu Đelešanhu, bilo čemu drugom, to je također zbog Allahu Đelešanhu. Hvala nekoga drugog osim Allah Đelešanhu, to također zbog dobrih stvari koje je Allah Đelešanhu dao. I to je urađeno zbog hvale koje je Allah Đelešanhu dao toj osobi. I ovi ljudi postaju odraz Allahovih atributa i onda u Rahimijatu i Rahmanijatu on je milostan i daje sve blagoslova i dojam toga, odraz toga i osobi, da je osoba onda u stanju da pomogne druge ljude. I ako nekoga hvali, to znači zapravo da je temelj svakog dobrog postupka koji osoba čini u svom životu, to je zapravo zbog blagoslova Allaha Đelešanhu. Zbog toga konačno hvala se vraća Allahu Đelešanhu. Onda u pogledu ovoga obećan Mesija dalje kaže, hamd se odnosi na onu hvalu koja prema moćnom postupku svoga dijela i prema svojoj moći, i ta hvala je jedino primjenjiva za Allah Đelešanhu. I naš rab, naš gospodar je konačna osoba, ono biće kojima se vraćaju sve hvala, kojima se vraća svaka hvala. I ovi ljudi koji su vrijedni hvale, on je krajnji cilj i svrha hvale svih ovih bića također. Kao što sam rekao, sve se vraća Allahu Đelešanhu. Kao što sam rekao, on je rekao, Allah je onaj koji upućuje zalutale, onaj koji upućuje zalutale, kao rezultat toga osoba koja bude upućena ispravan put, on se vraća Allahu Đelešanhu. Jako je mnogo ljudi kao oni ljudi koji se suprotstavljaju vjerovjesnicima. Međutim, Allah Đelešanhu promijeni situaciju u neko vrijeme. Kao ljudi faraona, oni su molili za svoj život i vođe Mekke također su molili za život. I onda u ovom momentu to skreće pažnju vjernika na stvarnu hvalu, a stvarna hvala je hvala Allahu Đelešanhu. Slično tome u ovo doba oni ljudi koji smatraju da su Ahmedi, muslimani,
niži ljudi i da nisu vrijedni nikakve hvale i da su poniženi. जो आजकल समझते हैं कि ये ज़लील हैं, Allah Đelšanhu pokazuje svoju moć cijelo vrijeme ये हकीर से लोग हैं। i doći će vrijeme kad će ovi ljudi biti dokrajčeni. एक तो अल्लाह ताला साथ साथ अपनी कुदरत दिखा रहा है, लेकिन एक वक्त आएगा जब ये लोग खत्म हो जाएंगे। Kratki sadržaj siže ovoga je da hvala Allah Đelešanu, ova stvar je tamo spomenuta, da je Allah Đelešanu jedan koji je istinski hvaljen i on je taj koji hvali अल्लाह ताला की हम i hvala Allah Đelešanu je glavni izvor svih izvrsnosti. कामिल तारीफ किया गया है और कामिल तारीफ I osoba treba da dođe u zaštitu Allahu तमाम izučući njegove hvale. Zatim objašnjavajući riječ hamd, zašto Allah Đelešanu započeo časni Kur'an riječi hamd, kakav je značaj u tome, हम के लफ्ज़ kakva je mudrost u tome. Allah Đelešanu je započeo svoju knjigu riječi hamd हम से क्यों शुरू किया? ne sa zahvalnošću šukr, आप फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब को हम से शुरू किया है, međutim u riječi alhamd क्योंकि लफ्ज़ हम ova značenja su vrlo dobro spomenuta u samoj ovoj और वो इनका riječi. U hamd je dobrotvornost, reforma, ljepota, milost i nevjernici su भी है, उसमें भी है। koristili riječ ljepota i smatrali su अपने बुतों को da su njihovi idoli glavni izbori svih blagoslova, da su oni velikodušni i pravi, istinski. और ये अकीदा I također su u ime ovih ljudi koji su tako uzdizali svoje mrtve ljude i žene su, ožalošćene žene su oplakivali i izražavale dobre stvari o njima. I one su spominjale atribute na takav način kakve zapravo istinski trebaju biti spomenuti za Allah, jedino za Allah Đelešanu. Tako da ova riječ alhamd je negiranje svih ovih postupaka nevjernika. I za mudre ljude ovdje je velika mudrost u ovome i Allah Đelešanu kaže u ovim riječima da idolopoklonici i jevreji i kršćani, Allah Đelešanu upozorava sve ove ljude i kaže: o nevjernice, zašto vi hvalite svoje idole i zašto ih toliko hvalite? Jesu li oni vaš gospodar? सरजनश करता है, गोया वो ये कहता है कि ए मुशरिको, Jesu li oni ti koji vode brigu o vašoj djeci i o vašem potomstvu? बढ़ा चढ़ाकर क्यों कर, Jesu li oni ti koji imaju milost prema vama? जिन्होंने तुम्हारी Jesu li oni और तुम्हारी ti koji preuzimaju vaše brige i uznemirenje i zaštite vas? तुम्हारी मुसीबतों को दूर Je li vas oni čisti od svih poroka i nečistih stvari? या जो भलाई Jesu li oni gospodari sudnjeg dana? Sigurno nisu. To je samo Allah Đelešanu. I Allah Đelešanu je taj koji daje sreću i zadovoljstvo primanjem dova i oslobađanjem od neprijatelja i on pokazuje milost prema vama i on vas hrani हदायत i Allah Đelešanu će sigurno कबूल करने o onim ljudima, दुश्मनों से निजात vodi brigu o ljudima koji su pobožni. Zatim objašnjavajući ovu tačku da naš Allah je savršeni Bog i ima sve savršene atribute u sebi i Allah Đelešanu je onaj koji zaslužuje sve dobre atribute i kaže skupa s tim u Alhamdulillah je također prisutan ukaz da to shvatanje u pogledu Allaha Đelešanu zbog loših postupaka फरमाते हैं और इसके साथ ही oni ljudi koji su bili uništeni जो मार्फत zbog tih svojih loših postupaka अपने बद अमाल से ili su uzeli nekoga drugog kao za svog Boga, में अपने बद अमाल से onda हुआ razumite या उसके सिवा i onda oni ne razumiju i ne cijene Allahove atribute, ne cijene Allah kako treba da se Allah cijeni i oni budu ti koji budu uništeni zato što skreću svoju pažnju od stvarnog Boga i jer ne shvataju Allah kako treba i zbog toga budu uništeni दोस्तों की तरह गफलत बरतने के नतीजे में uzimajući druge kao za svoje bogove. अल्लाह ताला की मार्फत हासिल नहीं की तो वो हलाक हो गया।
I on je učinio druge, on je napravio druge da su oni zasluže Božjih atributa. I Božja slava, Božja veličina na neki način je skrivena od njegovih očiju ili on uzeo nekoga drugog da je ravan Bogu. Šta je onda rezultat toga? On će biti uništen, takav čovjek će biti uništen. Obećam mi se dalje kaže, zar ne vidite kršćanje, njima je data poruka Božjeg jedinstva, međutim ova bolest ih je iskvarila i uništila. I ovi izazovi koji zavode, oni su ih zaveli. Ove stvari su ih zavele na krivi put. I oni su postali neznalice. I zaboravili su Allahovu ličnost i njegove atribute. Oni tragaju i izumili su kćeri za Boga. I oni nemaju istinsko, da su razmišljali istinski o Bogu i Božjim atributu, oni ne bi bili uništeni. Ovdje je Allah Đelešanu pokazao na ovu stvar, na tačku, da Allah Đelešanu u pogledu svoje slave i u pogledu svog položaja, jedan princip koji spašava osobu uništenja je da treba da se zamisli nad Allahovim atributima i treba da nastojimo da razumijemo o istinsko shvatanje o Allahovim atributima i nastojimo da ponavljamo ove atribute stalno. I to je najbolja stvar i najbolja pomoć. Ovi atributi koji su dokazani postupcima, to jest njegova moć, njegova snaga, njegova prevlast, njegova velikodušnost, dobrodružnost. Sve ove stvari treba da razmišljamo o ovim stvarima i da pamtimo ove stvari i nikada da ne budemo neznalice ljudi. Zapamtite da Rebubijat i Rahmanijet i Rahimijet, sve to pripada Allahu Đelešanu. I na sudnjem danu potpuna vlast će pripadati Allahu Đelešanu. Onda se obraća osobi i kaže, vi postanite istinski muslimani. I onda Allah Đelešanu je također pokazao u riječi da poslije uklanja da je nezamislivo, apsolutno nezamislivo da ljudi pomisle na jedan atribut umjesto drugog i da kakvu slabost Allah ima. Allah je potpuno slobodan od toga. I da je Allah imao neku slabost i došlo neko popravka i tako dalje. Do kraja vremena Allah ima vrhovnu vlast i uzvišenost i izvrsnost. Allah Đelešanu je slobodan od svih propusta i mahana. I on je ona osoba koja ne shvata ovo kako treba i ne razumije, ta osoba će biti uništena. Uništenje prethodnih nacija se također dogodila zbog toga, jer oni nisu razumjeli shvatanje Boga. Nisu imali pravilno shvatanje, oni su to zaboravili. Pravilno shvatanje o Bogu i Božjim atributima. Onda objašnjavajući ovu stvar, muslimanima je dato ovo učenje da je njihov gospodar, njihov cilj obožavanja i ibadeta, Allah Đelešanhu, on je taj kome pripada sva hvala. Tako da riječ alhamdulillah, u tim riječima muslimanima je dato učenje da kad budu pitani ko je vaš predmet obožavanja, koga obožavate, muslimani moraju odgovoriti: ja obožavam onog Allaha koji zaslužuje sve hvale i nema izvrsnosti, nema moći koja se ne nalazi tamo kod Allaha. Sve je samo za Allaha. Nikad nemojte biti od onih ljudi koji zaboravljaju. Samo imati verbalni proglas alhamdulillah nije dovoljno. Činjenica je da kad god to kažete, vaše misli treba da idu do misli da imate Allaha, Boga kojeg obožavate, kojim činite ibadet. I to činim zato što je on taj kojeg ja obožavam. I onda on kaže na jednom mjestu da je Allah Đelešanu započeo ovu suru, alhamdulillah, značenje toga je da svaka hvala je samo za onu osobu čije ime to zaslužuje. U alhamdulillah Allah Đelešanu je započeo ovu poglavlje, ovu suru s alhamdulillah ovim riječima iz ovog razloga. Allah je započeo, a značenje toga je da
Obožavanje Allaha treba biti sa strašću od srca i da srce bude ispunjeno predanošću i ljubavlju. To ne može biti stvoreno ni za šta drugo ukoliko ne znate da je ta biće koje ga obožavate puno svake hvale i sve ljepote i onda automatski počnete da hvalite to biće i da mu se molite. Dakle, jedan atribut je izvanredna ljepota i drugi izvanredna izvrsnost i dobrotvornost. Bilo da hvalite nekoga zato što je lijep ili hvalite nekoga zato što je osoba puna dobrotvornosti, dobrote. Ako neko ima oba atributa, onda je osoba bude potpuno izgubljena u njegovoj ljubavi. Ovo je značenje časnog Kur'ana, da je Allah dželešanuhu otkrio oba ove vrste atributa Allahovih ljudima, tako da ljudi budu privučeni Allahu dželešanuhu sa svom ovom vezanošću srca i duše da postanu počinjeni Allahu dželešanuhu i da se počini ovim osjećanjem da obožavaju Allaha i čine ibadet njemu. Časni Kur'an kaže ljudima da obožavaju takvog Allaha. Onda Allah dželešanuhu započeo uzvišenu knjigu sa riječi alhamdulillah, da sva hvala pripada Allahu i on je taj koji to zaslužuje. Tako da Allahovo biće, Allahova ličnost je ta koja ima ljepotu i dobrotvornost u sebi. I zato je ova prva sura i časni Kur'an započet riječi alhamdulillah. Na jednom mjestu on je objasnio prelijepo ovu tačku i šta je ljepota Allah, jedna dobrotvornost. Ja sam samo spomenuo jednu tačku. Ljepota je da svaka dobra stvar, sve što je dobro, se nalazi u Allahu, kod Allaha. To je da tako kažemo, on je ukupnost, zbir svih dobrih odlika. I za njegovu dobrotvornost, Hazreti Mesih Maud alejhi selam je spomenuo 4 temeljna principa. Ukratko ću ja spomenuti ova 4 principa. Prvi je sunce, njegova naklonost je tu da je sunce stvoreno, u tome, na primjer, i on postepeno ova stvorenja vodi do najvišeg stepena stvaranja. Druga naklonost je da je on rahmanijet i u skladu s tim svakom stvaranju Allah je dao sposobnosti u skladu sa njihovim potrebama i zahtjevima te osobe. I također obezbijedio sredstva za njihovo održavanje i napredak. I ljudima je dat najveći udio u tome. I treći je atribut rahimijata, to jest on sluša dove, prima dove i uklanja uznemirenost i brige i probleme i on nagrađuje osobu za to, a četvrti je Maliki Jomedin, da na sudnjem danu on će nagraditi ljude kako želi i koliko želi. On daje blagoslove i on daje nagrade koliko on želi. To jest, ove nagrade su samo date od Allaha dželešanuhu. Samo Allah dželešanuhu daje nagrade. Onda objašnjavajući ovu tačku, ovo su 4 naklonosti koje Mesih Maud alejhi selam spomenuo. Ja sam ih samo kratko istakao. Onda on kaže, i Rebul Alemin, ova tačka je tu objašnjena da svaka zalutalost, poslije svake zalutalosti Allah donosi period upute. I Allah dželešanuhu, kad veličamo njegov položaj, alhamdulillah, on je pokazao na to da je on stvara od svega, sve što je na nebesima i na zemlji, sve je od Allaha dželešanuhu. I svaka zajednica društva koja je upućena i oni koji griješe, griješnici, svi ljudi su među alemin u svemiru, pripadaju svemiru. Zbog toga ponekad ljudi idu do jedne krajnosti i napušte pobožnost i onda svijet bude ispunjen zalutalošću i ljudi napuste puteve Allaha i idu u zalutalost na krivi put i ne ispunjavaju zahtjeve da su Allahovih robova i oni ne ispunjavaju te svoje dužnosti prema Allahu i prema ljudima.
niti rade ispravne stvari, da ispravno vjeruju da je on Bog, jedini Allah. U takvoj situaciji Allah donosi novu situaciju na zemlji, kao da zemlja se mijenja, bude zamijenjena drugom zemljom i druga odredba se spušta s neba, friška odredba. I ljudima budu data takva srca koja su u stanju da prepoznaju Allaha dželešanhu i bude im dato takvo znanje i bude im dato dati takvi jezici da riječiti jezici da izražavaju Allaha zahvalnost Allahu dželešanhu ponovo i potpuno se pokoravaju dželešanhu sa ljubavlju i strahom i nadom. Oni se obraćaju Allahu dželešanhu i sa očima oborenim iz skromnosti, sa takvim licima koja su uvijek naklonjena i okreću se onom Bogu koji će ispuniti njihove potrebe i želje. I onda je običajno se ispomenuo da kao da zemlja bude zemlja novom zemljom. Zatim mislim da li Salamu je također data vizija u kojoj je vidio da Allah dželešanu kaže ja sam stvorio novo nebo i novu zemlju i ja sam odlučio da sada stvorim ljude. Allah kaže i onda kad je on to rekao, hodže su podigle veliku galamu i halabuku da je on rekao da ima neko božanstvo. Ne, to nije to. To samo znači da je Allah dželešanhu rekao da će dovesti do takve promjene koja će biti vrlo drugačija i da će postojati takve ljudi koji će iskreno i ispravno istinski obožavati Allah dželešanhu i oni će prepoznati Allahov položaj u istinskom smislu. I onda on kaže sa takvim očima i sa takvim licima koji su spušteni i licima koji su uvijek naklonjene prema Allahu i sa takvim željama i pomoći i namjerom, sa pokornošću osobe, u tome oni potpuno budu izgubljeni i u potpunosti ispunjavaju svoje dužnosti na takav način koji je najvišeg reda, do najviše visina. U takvo vrijeme su najpotrebniji ovi ljudi kada zalutalost dođe do vrhunca i ljudi postanu kao životinje, onda Allahova milost šalje i Allahov blagoslov određuje, daje odredbu da na nebu bude stvorena određena osoba koja će raspršiti mrak. I ovi kampovi koji su, ove građevine lažne koji su šeitani i ljudi nevjernici koji su podigli da budu uništene. I onda Allah dželešanhu šalje takvu osobu i onda trupe vojske od Rahmana Boga i ovog imama i vojske šeitana se sukobljavaju. Samo ljudi koji imaju istinske oko, koji istinsko imaju pronicljivost, odnosno srce da vide ih. Dakle, onaj koji ima istinsku pronicljivost, istinsko oko, u stanju je da to vidi. I onaj koji je u stanju da prepozna ljepote Allaha dželešanhu u tolikoj mjeri da dok ne prepoznaju da je ovaj imam koji ga Allah dželešanhu poslao, da je uspio da porobi i dobio je prevlast nad zalutanim ljudima i stavio je okove na kolovođe ovog nereda i zavođenja i stegnu. I da je on taj koji oživljava duhovno mrtve ljude. Pobožnost, čistoća, plemenitost, sve ove stvari ponovo budu oživljene, budu prisutne. I budu prisutni takvi skupovi gdje se spominju Allahovi atributi. I ljudi onda vide da je on ubio kolovođe zalutalosti. Ljudi smatraju
kao da je on stavio okove na njih, zaporobio ih, i da je on, taj imam od Allaha, uništio, razrušio njihove kupole i tornjeve, i da je ojačao Božje kraljevstvo, i da su sve, i da je dokrajčio sve pristupe. Tako da je nova zemlja i novo nebo su bili stvoreni od obećanog Mesija alejhi selama, koji je bio osnovan od Allaha dželešanu. Blagoslove koji mi danas primamo, pogotovo treba da posvetimo pažnju ovoj stvari, da od svih novotarija treba da se zaštitimo, da odbacimo sve novotarije u religiji i da ojačamo svoju vjeru i da u potpunosti ispunimo dužnosti svoji počinjenosti Allahu i da u potpunosti prepoznamo njegov rabija, da je on rab hranioc. I samo onda možemo se uistinu koristiti od njegovih atributa. Objašnjavajući ovu stvar, ovu tačku, kad osoba istinski prepozna svog gospodara i kad utemelji visoki standard obožavanja i ibadeta, onda on dobiva tako shvatanje Rabul Alemin koji drugi ljudi nemaju. I onda on kaže da Allah uveličani u riječima Rabul Alemin, on je spomenuo da je on stvaralac svega. I on je taj koji je hvaljen na nebesima i na zemlji. I oni ljudi koji ga hvali uvijek su zauzeti u tome. I uvijek su zauzeti u spominjanju Allaha dželešanu i ne postoji ništa što uvijek ne hvali Allaha dželešanu. I kad osoba odbaci sebične želje i postane čista osoba, onda bude izgubljen u ibadetu, u obožavanju Allaha dželešanu. On onda prepoznaje tog Boga koji kroz svoju dobrotvornost ga hrani, onda on hvali cijelo vrijeme Allaha dželešanu. I kroz svoje srce i svoju dušu, cijelim svojim srcem, cijelim svojim tijelom on hvali Allaha dželešanu. Onda on postaje alim među Allahovim stvorenjima. On postaje alim od alemin, od nebesa al-Đelešan. Onda on daje primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da časni poslanik bio također stvoren od toga, od alemin. Onda Allah Đelešanu pokazuje svoju milost prema ljudima i zato stvorio je grupu u ovo doba. Ta grupa je grupa obećanog Mesija alejhi selama i imama Mehdija. Kad smo mi povezani sa ovom osobom, onda mi moramo nastojati i postati dio tog alem, tog svemira, tog područja. I postoji potreba da potpuno budemo predani tome i radi toga treba da vrlo naporno i teško radimo. Tako da možemo dobiti sve blagoslove ovog Rabul Alemin. Onda dalje objašnjavajući ovu tačku, ovo Rabul Alemin, što je uključeno u tome. Koja je definicija Alemin? On kaže, značenje Alemin je osim što je stvaraoc ljudskih bića, sve drugo što god postoji, svaka stvar koja postoji, sve, bilo da je to ovo svjetsko stvaranje ili nebo ili zemlja ili sunce ili mjesec i bilo koji nebesko tijelo, svaka stvar koja postoji u cijelom svemiru je dio tog alem Allaha dželešanu, to jest Allahovog svemira, Allahovog područja. Mi znamo da je Allah dželešanu taj koji je naš hranioc i koji vodi brigu o cijelom stvaranju. Međutim, postoje određena vremena da neki ljudi u neko vrijeme počnu da vjeruju u druge ljude kao svog gospodara. I onda počnu da obraćaju se njemu kao Bogu. U to vrijeme musliman odmah mora sebe da analizira i analizirajući sebe da se pokaje i da traži oprost od Allaha dželešanu i da se odmah okrene Rabul Alemin, gospodaru svih svjetova. I onda ovo novo nebo i nova zemlja koji su nam dati, možemo zaista dobiti blagoslov onda od toga. Onda objašnjavajući ovu stvar, osim prirodnih potreba, Allah također obezbjeđuje za duhovne potrebe.
I objašnjavajući Rabul Alemin, on kaže da je Allah Đelešanuhu je Rab, stvaralac cijelog svemira, kao što je obezbijedio i stvorio za sva stvaranja, za sva stvorenja bez ikakve razlike. On je obezbijedio sredstva za svakoga. I u skladu sa njegovim principima on je Rabul Alemin, kao što je hrana, žito, zrak, sunce i za sve potrebe Allah Đelešanuhu obezbijedio za zadovoljenje potreba svih ljudi jednako. Slično tome i duhovno također, on je također obezbijedio ova sredstva cijelo vrijeme kao što je tamo spomenuto, da kao što je u svako doba slao upućivača, on se brine za duhovne potrebe. Blagoslov Allaha Đelešanuhu nije samo ograničen na jedan narod. I on je to spomenuo da Allah Đelešanuhu je započeo ovaj ajet sure Fatiha, alhamdulillahi rabbil alemin, da sva istinska hvala i čisti atributi su kod Allaha, koji je rabbil alemin, u alem, sve nacije, svi ljudi, sva vremena, sve uključeno. I časni Kur'an je započeo ovim ajetom, ovim riječima. Druga učenja drugih religija su ograničili blagoslov Allaha samo na sebe. Međutim, u islamu Allahovi blagoslovi su široko rašireni i idu na sve ljude, prosto se na sve ljude. Nije da Allah Đelešanuhu stvorio neke ljude i onda ih zaboravio i odbacio ih kao da ih nije stvorio. Ne, to nije tako. Tako da kao što ovaj Rabul Alemin obezbjeđuje za materijalne potrebe, slično tome Rabubijat Allah Đelešanuhu je dao ispunio ove duhovne zahtjeve. I Allahov Rabubijat, kad čitamo učimo sure Fatiha, onda ćemo vidjeti i treba da uzmemo u razmatranje dolazak običnog Mesaje i mi treba također da razmislimo o ovoj tački. Nakon ulaska u davanje zavjeta bajata na njegovoj ruci, napor, kao što sam rekao, napor koji treba da uložimo je da popravimo svoju duhovnost i također treba da razmotrimo, uzmemo razmatranje. I onda on kaže, također je još jedna stvar tu, da Allah Đelešanuhu kaže, o moji robovi, vi prepoznajte mene s mojim atributima i s mojim izvanrednostima, prepoznajte me. Ja nisam kao nesavršena bića. Vi nećete naći ništa vrijedno bilo kakve hvale, da je vrijedno bilo kakve hvale, a da ništa naći u meni. Kad počnete nabrajati hvale, nećete nikada moći nabrajati sve hvale koliko god napora uložite. Međutim, koliko mnogo teškoće možete poduzeti da izbrojite ove sve hvale, nećete biti u stanju da ih izbrojite. Samo zamislite nad tim, postoji li kakva ljepota ili stvar hvali, a da nije u meni. Postoji li bilo kakva stvar da nije moguća za mene? Ako mislite o bilo čemu, onda niste mene prepoznali istinski kako treba. Ja budem prepoznat, ljudi me prepoznaju po mojim atributima po kojima sam hvaljen i ljudi me prepoznaju po mojim atributima i po mojim blagoslovima. Oni ljudi koji vjeruju u mene da sam utjelovljenje svih ljepota i svih dobrih odlika i vrlina, šta god mogu vidjeti do najviše tačke svoje zamisli, do najvišeg savršenstva i svaka veličanstvenost koja bude data kao rezultat ovog zamišljanja, da oni razmišljaju do te visine i da im bude pokazana neka ljepota, sve je to pripisano meni. To su onda ljudi koji tako čine, oni idu putem ovog prepoznavanja. I oni su ljudi koji će biti uspješni. Da vas Allah Đelešanuhu uvijek čuva u dobrom zdravlju i u zaštiti.
I uvijek duboko razmišljajte, duboko se zamislite i samoanalizirajte. I u prividnim, očitim detaljima i u skrivenim detaljima svemira razmišljajte o tome. Kao što intelektualna osoba uvijek tako razmišlja. I ako budete tako radili, to će značiti da ste vi spoznali Boga. Ovo je nešto što je samo dato onim ljudima koji tragaju za uputom. I ovo je vaš gospodar i on je taj koji ima sve dobre stvari, svu dobrotu i on je ukupnost, zbir svih atributa hvale. On se samo može prepoznati, njega mogu prepoznati samo oni ljudi koji se zamisle nad surom Al-Fatiha, njihovo srce bude ispunjeno u velikom uznemirenošću, ljubavlju i naklonošću i oni zamisle se nad tim i razmišljaju i učine sebe potpuno izgubljenim ljubavi prema Allahu dželešanu. I sve vrste neprijateljstva i zlobe potpuno budu izvađene iz njihovih srca. Onda vrata milosti i vrata razumijevanja budu otvorena širom za njih. Kao što sam ranije spomenuo, nakon što dadnete zavjet bajata, budete primljeni zajedno običnom salama, uvijek treba da tragate za tim. Treba da nastojimo da postignemo tu tačku, da se zamišljamo nad sure Al-Fatiha, da se duboko zamislimo nad cijelim Kur'anom, zamišljamo nad cijelim Kur'anom. To treba da uradimo u sljedeći vodeći principe koje nam je dao obećan Mesija salam. Da Allah dadne da tako bude, da nas Allah osposobi da u skladu sa njegovim uputama i naredbama budemo u stanju da to shvatimo i da budemo u stanju da oblikujemo svoje živote u skladu sa ovim principima. Huzur je rekao danas poslije džume namaza i ikindije namaza ja ću klanjati dženazu za 2 osobe u odsustvu. Prva osoba je Begum sahiba Ehlija, supruga Maulana Ahmed Nasira, koji je bio u službi išata u Pakistanu. To je štampana knjige. On je umro prije dugo godina i njegova žena je umrla 4. februara ove godine. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je bila vrlo pobožna, vrlo redovna u obavljanju namaza, u klanjanju tahadžud namaza. Bila je istaknuta u pobožnosti i ispravnosti i bogobojaznosti. I redovno učila Kur'an. Njen muž, kao što sam rekao, Maulana Nasir sahib, on je radio u štampari za štampanje knjiga u Arabi. Općenito u udaljenim oblastima on je ponosio poruku, propovjedao. U oblasti Čangin Sargoda Ahmedi su dolazili u Rabvu i Mauli Hasan Nasib, njegova kuća, oni su smatrali da je njegova kuća, njegovu kuću kao da je njihova kuća. I ponekad 50-60 ljudi bi odjednom dolazilo u jednom mahu, znalo doći. I njegova supruga je pazila na njih i pokazala im gostoprimstvo i obezbedila hranu sa zadovoljstvom i nikada nije marila za to. Čak poslije smrti njenog muža, takav je bio odnos, čak poslije smrti njenog muža, ljudi su nastavili da dolaze tamo, ona je uvijek bila vrlo brižna, vodila brigu ovim ljudima i nikada ništa nije očekivala od svoje djece, nego je savjetovala svoju djecu da paze na siromašne ljude i koliko god je para imala, ona uvijek davala siromašnim ljudima. I siromašni ljudi su redovno dolazili njenoj kući. I mnogi ljudi su dolazili da dijele svoj bol s njom i zadovoljstvo također. I najveća stvar je
da je bila izuzetno predana halifatu i također isti duh stvorila je kod svoje djeci i uvijek je radila na tom. Ona je bila musi, dala Đelešanu uzdigne njen položaj. Ostavila iza sebe 3 sina i 3 kćeri. Najstariji sin njen. Jedan sin je bio s njom u vrijeme kad je umrla, Parvazi sahib i Semadi sahib. Jedan od njih je misionar u Ameriki. Zbog određenih razloga oni nisu mogli otići na sahranu na dženazu. Da im Allah Đelešanu dadne utjehu svima njima. Nasim sahib je ovdje naš misionar. I sigurno za njega su dove njegove majke bila velika pomoć. I on je dobiva koristi od te dova. Drugi je Hakum Bibi sahib, supruga Rahim sahiba iz Pakistana. On je bio malim. Ona je umrla 9. februara. Skoro je 100 godina imala. Ona je bila vrlo pobožna žena. Uvijek je spominjala Allaha i ibadet činila. Imala je financijski vrlo tešku situaciju. Vrlo teškoj situaciji. Međutim, uvijek je stajala uz svoga muža. I u siromaštvu i bilo kakvoj situaciji nikada nije molila nikoga. Uvijek je imala dobro odjeću. Za 28 godina, čini mi se. Ona je boravila na jednom mjestu i njegova kuća je bila centar za goste i njena kuća je bila kao kuća za goste i ona je bila vrlo zadovoljna, sa zadovoljstvom je nudila gostoprimstvo. 1974. Tu su bili nemiri u Pakistanu i u kući nije bilo muškarca, međutim ona je davala dužnost za čuvanje kuće koje god bio tamo na raspolaganju. Ona je imala ogromna ljubav prema džematu i ovim naredbama ona je savjetovala da Ahmedija, ljudi su govorili da Ahmedija zastava na biblioteci bude uklonjen gdje su također. Međutim, ona je rekla, ta zastava će biti tamo i ostaće tamo. Mi nećemo to skinuti zbog straha od bilo koga. I također je služila u letničarskoj organizaciji i poučavala je Kur'an djecu, Ahmedi djecu. Imala je jako vezu čvrsto sa halifatom i savjetovala je sviju. Ona je imala 3 sina i 2 kćeri. Jedan od sinova je naš Mubarak Saib koji vodi, ima dužnost na financijama i također Bešir Ahmed Saib. Da Allah Đelešanu svima njima dadne utjehu i čvrstinu i također i blagoslovi. I kao što sam rekao, poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz za oba dvoje umrlih. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم